U prvom socijalnom preduzeću koje je osnivo Udruženje građana Osveženje biće omogućene obuke na radnom mestu za 10 nezaposlenih iz teže zapošljivih kategorija stanovništva. Socijalno preduzeće osmišljeno je tako da će se baviti poslovima održavanja higijene prostora, čišćenje prostora, održavanje zelenih površina i pranje i sušenje veša, možda nekih manjih popravki i slično. Tako da u okviru tih oblasti će se oni obučavati i u toku samog trajanja obuke imaće mentore, s obzirom da to jesu kategorije kojima će biti možda potrebna i veća podrška prilikom uključivanja u sam posao. Realizujemo taj projekat sa ciljem da uključimo i podržimo teže zapošljive kategorije prilikom izlaska i za izlazak na tržište rada i naravno samim tim njihovo, jel te neko, to ekonomsko samostaljivanje. Prijavilo se više od 60 osoba, sledi proces finalne selekcije za obuke, a vrata su zainteresovanima i dalje otvorena za pomoć u pronalaženju posla. Socijalno preduzeće samo je deo projekta Inkluzivna podrška za pristojan posao u sklopu programa Evropske unije i UNOPS-a. Udruženju znači i postojeći karijerni sistem podrške kroz Job Info Centar. Za mlade karijerna podrška je u oblasti digitalnih zanimanja i to kroz projekat koji Udruženje Osveženja realizuje u saradnji sa Ministarstvom omladine i turizma. 60 mladih prošlo je radionice karijernog savjetovanja i vođenja, s tim što su oni vežbali malo detaljnije kako da pronalaze posao putem interneta na različitim aplikacijama, da prilagode svoju radnu biografiju i kako da se predstave zapravo poslodavcu putem interneta, a nakon toga izabrano je 30 kandidata koji će proći 12-časovnu obuku za 3 različita zanimanja. To su grafički dizajn, lead generation agent i treće zanimanje je osnove programiranja C#. U toku su te obuke, u partnerstvu sa ZIP centrom mi ih sprovodimo u HaliKeyu IT trening centru. Obuke za digitalna zanimanja su i prvi korak ka pronalaženju posla. Ovo je i prilika za mlade za kontakt sa potencijalnim budućim kolegama iz Start-up centra koji odnedavno funkcioniše i u novim prostorijama u multifunkcionalnom kulturnom centru u Pirotu.